Dobrodošli poštovani gledatelji. Bugajski o radu specijalnog suda. Diljem Kosova obilježe najveći nacionalni praznik 28. septembar. Blog Novosti iz svijeta. Vi pratite vijest, informativnu emisiju javnog servisa RTK. Ostanite sa nama. Međunarodni politički analitičar Janoš Bugajski je govorio o optužbama specijalnog suda, dodajući kako je sud loše uticao na politički život na Kosovu jer se želi diskreditirati rat koji je vodila UČK. A predsjednik organizacije ratnih veterana UČK Husni Gucati sutra će se prvi put pojaviti pred specijalnim sudom u Hagu. U međuvremenu, jučer se potpredsjednik ove organizacije Nasim Haradinaj je pojavio pred specijalnim sudom te je tom prilikom izjavio sudijama da ne priznaje ovaj sud jer mu je mandat istekao. A na Kosovu posljednja 24 sata nije zabilježen niti jedan smrtni slučaj izazvan COVID-19, dok je od ukupno testiranih 580 uzoraka njih 46 rezultiralo pozitivno. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini 13 osoba je umrlo, a njemačka kancelarka Angela Merkel najavljuje za jesen strožije mjere u toj zemlji. U Bosni i Hercegovini su u posljednje 24 sata registrovana 243 slučaja zaraze koronavirusom, a 13 osoba je umrlo. U Hrvatskoj je u posljednje 24 sata zabilježeno 213 novih slučajeva zaraze, dok je 5 osoba umrlo. Inače, Njemačka će zabraniti veća okupljanja i novčano će kažnjavati osobe koje ne poštuju regulative uvedene radi suzbijanja širenja virusa korona tokom jeseni i zime, najavila je danas kancelarka Angela Merkel. Nakon razgovora sa premijerima 16 njemačkih pokrajina ističući da će zabrane biti cijene, da će po svaku cijenu izbjegavati blokadu cijele zemlje, te da je održavanje privrede prioritet. Njemačka je imala relativno nisku stopu zaraze i smrtnosti od virusa korona, ali Merkelova je naglasila da bi broj zaraženih mogao dostići 19.000 dnevno, ako se nastavi sa trenutnim trendom. Osnovno tužilaštvo u Peći podiglo je optužnicu protiv bivšeg ministra zdravlja Numana Balića zbog sumnje da je izvršio krivično djelo seksualni napad. Balić je optužen da je 12. avgusta ove godine u 22 sata u opštoj bolnici u Peći u svojstvu zdravstvenog radnika, zloupotrebljavajući zdravstveno stanje pacijentkinje, izvršio seksualni napad. Navodi se da je žrtva potom uspjela da pobjegne, nakon čega je zatražila pomoć obezbeđenja, a potom i slučaj prijavila policiji. Tužilaštvo smatra da je ovim radnjama bivši ministar zdravlja izvršio krivično djelo koje mu se stavlja na teret. Inače, Balić je ove godine oslobođen optužbi za seksualno uznemiravanje druge osobe. Balić je bio zastupnik u trećem sazivu Skupštine od 2007. do 2010. godine, a ministar zdravlja 2003. godine. I u glavnom gradu Kosova u prisustvu intelektualaca, studenata i gostiju iz Mitrovice i iz Peći uz podršku dijaspore Bošnjaka Kosova sa sjedištem u Njemačkoj, prigodno je obilježen Dan Bošnjaka. U Prištini je uz ograničen broj gostiju, to je prema uputima vlade i Nacionalnog instituta za javno zdravlje zbog pandemija COVID-19, organiziran prigodan skup kako bi se obilježio jedan od najvećih bošnjačkih praznika. Događaj je organizirao Tarik Musić, menadžer Kulturno-informativnog centra Bošnjaka u Prištini, koji se ovo prilikom zahvalio Osmanu Destanoviću i Udruženju dijaspore Bošnjaka Kosova u Njemačkoj. Baš mi je drago što su se odazvali, eto, imamo isto i studenti iz Prištine, građane Prištine, došli su isto gosti iz Mitrovice koji su također isto organizovali u Mitrovici, iz Peći i baš mi je milo što smo eto, uspili da obilježimo Dan Bošnjaka, faktički Međunarodni dan Bošnjaka također ovdje u Prištini. Enesa Kadić, nekadašnja dužnosnica Monta, između ostalog podsjetila na istorijat povratka imena Bošnjak. To je 27 godina od priznavanja Bošnjaka, odnosno od vraćanja historijskog imena Bošnjaka koje je godinama bilo i decenijama zapostavljeno, nije smog da se izjašnjavamo. Tako da je 27. i 28. septembra 1993. godine u vrijeme rata u Bosni i Hercegovini Rahmetli Alija Izetbegović, predsjednik,
sa intelektualcima su se sastali, dogovorili i napravili deklaraciju po kojoj se 28. septembar proglašava danom Bošnjaka bilo gdje da su. I veoma sam srećna i ponosna na to što imamo tu šansu i što samo trebamo zaista da radimo na tome da to afirmišemo, negujemo i da se time ponosimo i da se ponašamo dostojanstveno. 28. septembar Dan Bošnjaka se na prigodan način u neobičajnim vremenima pandemije obilježio u skoro svim bošnjačkim sredinama na Kosovu. Također 28. septembra uz Nacionalni praznik Bošnjaka Kosova dužnosnici NDS-a su organizirali svečani ručak na kojem su osim političkih predstavnika ove stranke bili i predstavnici opštinske vlasti OSCE-a. U povodu najvećeg nacionalnog praznika Bošnjaka Kosova, Nova demokratska stranka je urečeno upriličila svečani ručak. Osim najviših predstavnika ove stranke, na ovom skupu su bili Jan Bratu, ambasador OSCE-a, gradonačelnik Prizrena Mitahir Haskuka, te predstavnici albanskih i turskih partija. Izuzetna mi je čast što ste danas došli u ovakvom broju i pored toga što smo u obavezi da poštujemo sve mere Ministarstva zdravlja u vezi pandemije, ipak smo odlučili da sa našim predsjednikom opštine, gospodinom Haskukom, obeležimo ovaj današnji dan u jednoj skromnoj atmosferi uz sebdah muziku. Zahvaljujem se Pentagramu, mojim prijateljima koji su danas ovde sa nama. Hvala svima vama koji ste došli iz opštine Severna Mitrovica, Južna Mitrovica, Leposavić, Istok, Peć. Danas je, mislim, 27. godišnjica kad je ime Bošnjaka vraćeno i na njihov identitet. I znači, zato svugde u svetu se slavi Dan Bošnjaka. Mislim da je to mnogo bitno, pošto Bošnjaci, kao nacionalni identitet, su vredni deo Kosova i oni su bili u svim istorijskim procesima za nezavisnost Kosova i za napravljanje naše države. Sada, zbog poznatih okolnosti, nisam u prilici biti među vama, ali znajte da je moje srce i podrška svih nas ovdje u Sandžaku usmjerena prema vama i ovom prigodom, ali i mimo toga. Vaše radosti su naše radosti. Čestitku u povodu Dana Bošnjaka Kosova je uputio i Jan Bratu, ambasador OSCE-a na Kosovu, koji je među ostalim kazao da je bošnjačka zajednica integrativni dio kosovskog društva, te da njihovi predstavnici moraju da se bore za ostvarivanje svih njihovih prava. Kulturno-umjetničko društvo Šarski Behar, bošnjačko društvo sa najstarijom tradicijom očuvanja folklora na Kosovu, sam Dan Bošnjaka proslavilo je svečanim koncertom u Prizrenu svoj jubilej, 30 godina postojanja i rada. Najstarije kulturno-umjetničko društvo Bošnjaka na Kosovu, Šarski Behar, uz obilježavanje Dana Bošnjaka, proslavilo je svoje 30-godišnje postojanje i djelovanje na polju kulture svečanim koncertom u Prizrenskom domu kulture. Iako pod mjerama shodno odluci Ministarstva zdravlja zbog pandemije i bez publike, na jubileju su osim domaćina bila i društva iz albanske i turske zajednice, Agimi Dogriol, dok je specijalno za ovu priliku svoj nastup imala horska grupa Kuda Stambol iz Novog Pazara. Razlog našeg današnjeg okupljanja jeste 30 godina od kada je inicirano formiranje društva i kada su udareni temelji naše daljeg delovanja
koje je imalo za cilj da otrgne od zaborava, sačuva i afirmiše tradiciju, pjesmu i folklorno blago Bošnjaka Kosova, posebno Prizrensko, Dragaškog kraja, Župe, Gori i Podgore. Koncert su umjetničkom dijelu večeri otvorili najmlađi i stariji članovi Kudašarski Behar, spletom igara Prizrena, Župe, Gore i Podgora. Na Kosovu sutra malo toplije, sa nešto više sunca uz temperature od minimalnih 7 do maksimalnih 19 stupnjeva Celzijusa, prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ostanite uz program naše televizije.